Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik ocjenio je danas da predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić ni nakon 26 godina mentalno nije izašao iz rata i takozvane armije Bosne i Hercegovine i poručio mu da ratni film sa sobom u glavnoj ulozi u Bosni i Hercegovini neće gledati. Na pitanje da prokomentariše Komšićevu pretnju silom, ako, kako kaže vlasti Republike Srpske, nastave ovako, Dodik je obavijestio Komšića da je rat završen i da je Republika Srpska dobila svoja prava da Daytonskim mirovnim sporazumom koja, kako je naveo, brani na miran i demokratski način. Ako je željan još jednog zlatnog Ljiljana, preporučujemo da se pridruži islamskim ratnicima po različitim ratištima. Ratni film sa sobom u glavnoj ulozi u Bosni i Hercegovini neće gledati, a ako nastavi da preti njime, očekujem da i pravosuđe Federacije Bosne i Hercegovine počne da radi svoj posao, poručuje Dodik. Prethodno je danas Komšić najavio da će biti podneta krivična prijava protiv odgovornih lica nakon što je u službenom glasniku Republike Srpske objavljen tekst zakona o lekovima i medicinskim sredstvima Republike Srpske. Vlasti Republike Srpske očisto nemare za bilo kakvo upozorenja iz međunarodne zajednice, sad i više nego ikada ranije na potezu tužilaštva Bosne i Hercegovine. Ukoliko se ovo nastavi, sutra će se isto desiti sa oružanim snagama Bosne i Hercegovine, sa pravosuđem, a kada se desi, tada će morati da se odgovori silom. Ne odgovori li se, to će značiti da se pristalo na ono što nazivaju mirnom disolucijom, rekao je Komšić za Radio Slobodna Evropa.